Povodom informacija saopštenim na konferenciji za medije SDS u Bijeljini, stranka Demokratske Srpske Semberije obaveštao javnost o sledećem. Ja nikad ne govorim ružne stvari za ljudima, ali ono što je iznijeto ovih dana u javnosti je jako bezobrazno od strane nekih ljudi, zato što na svakom sajtu, evo, pogotovo na sajtu Crvenog krsta grada Bijeljine, ima koliko je prikupljeno sredstava i gdje je utrošeno. To što je vezano za gradsku upravu i za moje ime lično nema nikakve veze. Nijedna marka od tih ljudi koji mi želim još jednom da se zahvalim, da su i bolnici, ali i za te u akciji respirator naši privrednici pokazali da su društveno odgovorni ljudi i skupili su 1.400.000 maraka i sva ta sredstva su bila na računu i sad su na računu Crvenog krsta. Nema nikakve veze sa gradskom upravom sa Mićom Mićićem. Zato kažem da je čovjek jako bezobrazan i koristi to za političke svrhe, a vi možete tražiti od Crvenog krsta, a danas je rekao čovjek iz Crvenog krsta da ima na sajtu Crvenog krsta i koliko je ko uplatio i gdje je utrošeno. Najveći dio sredstava otišlo, jer se akcija tako i zvala, akcija respirator u Republici Srpskoj, i od taj 1.400.000 mislim da je oko 1.000.000. Koliko vidite tamo dato za respiratore, ono ostali, jedan dio ima još na Crvenom krstu, a jedan dio dat je u bolnicu za korištenje prilikom, i to možete vidjeti, ne znam na pamet. Tako da nikakve veze nema sa gradskom upravom i sa Mićom Mićićem, zato kažem, da ne kažem ružnu riječ, čovjek je jako bezobrazan.